Kada je pilot našeg ratnog vazduhoplovstva, major Živote Đurić, neposredno pred početak NATO bombardovanja svojim orlom u brišućem letu nadletao svoj rodni Davidovac kraj Paraćina i mahnuo krilima njegovim komšijama, prijateljima i rodbine, oni su taj dan, sećaju se sa tugom, shvatili kao život i oprosti se njima. Tako je i bilo. Komandant 241. lovačko-bombarderske eskadrile poletao je 25. marta 1999. na svoj poslednji zadatak u nemoguću misiju. Sećajući se svog tragično nastradalo kolege, Udruženje pilota Tigrovi organizovalo je memorijalni kup pod nazivom Pilot Živote Đurić. Komadant 241. lovačko-bombarderske eskadrile, potpukovnik Živote Đurić, poginuo je 25. marta 1999. godine posle napada na kamp za obuku terorističke takozvane OVK. U znak sećanja na tragično nastradalo kolegu i prijatelja, Udruženje pilota Tigrovi organizovalo je memorijal Pilot Živote Đurić. Memorijal je počeo pomenom palom borcu u manastiru Žiča, nakon koga su piloti preletali iznad manastira i time odali počast svom kolegi. Kao tadašnji komadant poveo je Tigrove u borbanu zadatak 25. marta 1999. godine i nažalost nije se vratio sa njega. Poginuo je kao heroj, a nakon toga iza njega su ostavili Tigrovi da nastave njegovim putem. Ovaj memorijal se organizuje u njegovu čast i po prvi put, znači udruženje pilota Tigrovi Kraljevo je uspelo da uz pomoć svojih prijatelja organizuje fudbalski turnir i posebno što smo počastvovani što se na ovom turniru se pojavila njegova porodica i njegov sin koji će predvoditi ekipu Davidovac iz Paraćina. Života je T-99. Bio jedan od novih Jugovića koji su ostali besmrtni heroji naše zemlje. Odavanjem počasti i memorijalnim kupom u malom fudbalu, kolege piloti otpočeli su u buduće tradicionalno obeležavanje herojstva ovog potpukovnika. Ovom događaju prisustvovali su Životina supruga, ćerka i sin i tom prilikom Udruženje Tigrovi uručili su mu kacigu oslikanu bojama Tigrova u znak sećanja na pali život njegovog oca za odbranu otačbine. Ja sam jedan od onih koji je stare garde, koji je radio sa njim, koji je službovao sa njim i koji je one teške dane rata proživljavao sa njim. Redovno smo u kontaktu sa porodicom. Malo smo zakasnili sa ovim memorijalnim turnirom, prošlo je toliko godina, ali nikad nije kasno, nadam se. Bitno je početi, a za narednu godinu spremamo je neko malo šire i veće druženje. Memorijalnom kupu prisustvovala je ekipa Kurijaka sa Ušća, ekipa 252. eskadrile iz Beograda, ekipa Životinog sina iz Davidovca, 714. Senki iz Kraljeva i domaćini ekipa Tigrovi, udruženje pilota 241. eskadrile. Života Đurić tog 25. marta 1999. položio je život, par trenutaka tog desetina života vrednog, vatrenog dejstva, za porodicu, za kolege, za otačbinu.